MES 2019 konferencija posvećena medijima i ekonomiji ima za cilj spajanje ove dvije oblasti koje su neraskidivo povezane, kažu sa BLC-a. Mi pokušavamo na neki način da medije vratimo njihovom izvornom obliku i da se tu nekako i ukrste mišljenja između dvije struke koje su, jel da tako kažemo, neraskidivo vezane. Naravno, mediji ne mogu bez ekonomije, a ni plasiranje bilo kakvih informacija, ni finansijskih rezultata, ni naučnih otkrića u oblasti ekonomije ne može da se odvija bez medija, kao ni bilo šta drugo na kraju krajeva u svijetu ne može da funkcioniše bez medija. Konferenciji su prisustvovali brojni stručnjaci iz zemalja regiona ove godine, čak iz Katara. Iz Slovenije su stigli naučni radnici sa Fakulteta za ekonomiju i informatiku. Ja dolazim vrsta godina i iskustva su vrlo dobra, zbog toga radovi su ozbiljni, kvalitetni i može da se izmeni iskustva. Nadgradi suradnja sa istraživačima sa različnih instituta i tako. Po prvi put konferencija nije bila tematska, ali akcenat bio na terorizmu i migracijama, kažu organizatori. Ovo je peta po redu i prvi put da u stvari nema određenu temu. Zašto nema određenu temu? Upravo zato da bismo imali širi krug razmatranja iz jedne i iz druge, da tako kažem, veoma široke oblasti. Tako da negdje se akcenat stavlja na terorizam, na migracije ove godine i upravo će kolege sa Fakulteta bezbjednosnih nauka iz Beograda i otvoriti ovu konferenciju upravo na tu temu koja onako se prikriveno muči i ove u zemljama Balkana i regiona. Pored domaćina u organizaciji konferencije učestvovali su i Fakultet za menadžment iz Sremskih Karlovaca, Univerzitet Union Nikola Tesla iz Beograda te Visoka škola modernog biznisa Beograd.